Iarăși este industrie Bajra. Usluga za primjenu pravila od polja do stola. Dakle, potpuno zaokružen proces od tova, klanja do prodaje. Bajra ima preko 100 maloprodajnih objekata širom Bosne i Hercegovine, gdje kupcima svaki dan nude svježe, ukusno i higijenski ispravno meso. Ono čime se posebno ponosi ova kompanija jeste lanac ćevapljica. Ćevapi iz Bajre su nadaleko poznati. Podsjetimo, Bajra je lider u proizvodnji halal mesa u Bosni i Hercegovini sa gotovo 110 milijuna prihoda. Bajra je u novembru prošle godine od Agencije za certificiranje halal kvalitete dobio obnovljeni halal certifikat. Vizija Bajre je pokazati da moderne tehnologije i tradicionalna bosanska kuhinja mogu zajedno, uz želju da njihov zaštitni znak uvijek bude prepoznatljiv okus kvaliteta. Ne vidimo ljudi pekara. Nekad te. Naravno, danas dosta visočaka, rekao sam, došli su iz Visokog da proprate svoje prijatelje, podrže, naravno ne samo iz Visokog, nego i šire. I u Visokom dobre koride budu. Glavni trener i komandača mesne industrije Bajra je Čine. A što se tiče tehnologije, kolač Fajk. Za internet, ja. Za sljedeću borbu, sljedeći par ko svoje bikove neka budu, to jeste Omerdići i Omići, kod svoga Sokola i Putalja. Sokol od Adisa i Muamera Omića
i putar od braće Omerdića.